Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli sadaqallahu alazim. Draga i poštovana braćo, cijenjene sestre u islamu, assalamu alaikum. Evo, nakon zahvale Allahu, gospodaru svemira i svih nas, na svim blagodatima koje nas je počastio, i nakon salavata i selama na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, iskrene selame želim svima vama na čelu sa imamom, sa ostalim imamima, profesorima, mudericima, vama svima koji ste večeras došli, da se zajednički družimo u ime gospodara svemira i svih nas radi ovih prelijepih dana koji uskoro slijede, a to su dani Mubarek i noći Mubarek Ramazana, u kojima ćemo dobiti, inša Allahu ta'ala, ono što čovjek nije mogao ni da zamisli, kao što ćemo vidjeti u džennetu kada dođemo, kako poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže da ćemo u džennetu imati kao Allahovi dobri, iskreni robovi, ukoliko se očuvamo svi ovi iskušenja i raznih nadiranja šeitana i njegovi vojski, ukoliko se očuvamo i dođemo na onaj svijet sa imanom, sa lijepim dinom, onda ćemo gledati džennet i u njemu imati ono što oko nije vidjelo, uho nije čulo i ljudska pamet nije mogla ni da zamisli. Nama idu ovi dani u kojima upravo Allah obećava kroz Kur'an i Kerim, a poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem u svojim brojnim, vjerodostojnim hadisima obećava neizmjerne, neizrecive blagodati koje ne možemo dobiti ni u jednom drugom mjestu, niti lokaciji, niti destinaciji na svijetu, a posebno u tom nekom drugom vremenskom intervalu. Dakle, Ramazan i ti dani, odnosno noći, su posebne koje je Allah spustio na ovaj svijet da nagradi one koji slijede njegovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a s druge strane da nagradi one iskrene robove koji će u dugim danima postiti, a u noćima ibadet činiti i njemu se približavati. I on to ne daje svakome, zato ne može svako postiti. Jer ljudi koji govore nama da postimo dugo, oni neće postiti kad bilo 3 minute,
oni bi već pojeli nešto ili popili nešto i ne bi izdurali. Rekli bi da je i to puno. Prema tome, onaj ko posti, on je sretnik koga je Allah izabrao i ulazi u posebnu reprezentaciju koja će biti u onom, jel tako, dijelu koji će voditi naš poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. I jasno, vi znate iz Kurana Kerima da se jasno govori da će biti samo dvije reprezentacije. Ovamo imamo puno ovih koji učestvuju u svjetskom prvenstvu, imamo puno klubova i timova koji se takmiče u raznim ligama, od premijer engleske lige pa do svih ovih drugih liga, i večeras imamo jedan nastup, kao što znamo, pa možda je onaj, zato i džamija nije puna, ja vjerujem da je puno onih koji vole fudbal i koji možda to gledaju. Ali da znamo da nećemo biti sretnici zato što smo gledali neki klub ili reprezentaciju, nego da ćemo biti sretnici ukoliko budemo u selekciji našeg Resula sallallahu alaihi wa sallam, a to je selekcija koja pobjeđuje, koja triumfuje, to je šampionska ekipa koja će biti na čelu sa poslanikom alaihi salam, koju će on predvoditi i voditi direktno u džennet. I kao što vidite u Kur'anu Kerimu se spominje tamo upravo fariqa, a fariq je tim, klub, reprezentacija. Fariqum fil dženneti wa fariqum fis sa'ir. Reprezentacija ili tim koji ide u džennet i reprezentacija koja ide, wa fariqum fis sa'ir, koja ide u džehennemsku vatru, u zavrelu vatru. Imamo dakle samo dvije reprezentacije i sad imamo izbor da biramo. Mi nismo mogli da biramo da li ćemo biti rođeni u Parizu, u Bonu, Londonu ili u Bihaću. Ko je mogao da bira? Ko je mogao da bira kakvu će frizuru da ima? Plavu, vaku, naku, crnu? Niko mogao, od nas nije mogao da bira. Niko nije mogao da bira svoga babu ni mamu. Kako mu je Allah odredio, rasporedio, on je samo to kad se porastao vidio i čuo komu je babo, komu je mama, komu je dajđa, komu je amidža, i komu je nana i komu je dedo. Jesmo mogli imati ruke ovakve ili onakve, jesmo mogli imati nos ovakav ili onakav. Možda bi neko želio da liči na onoga glumca ili na onoga fudbalera ili na onoga insana, nekoga lidera. Ali Allah je dao poseban nos njima, poseban nama. Dao je posebne oči nekome, a nekome drugačije. Možda bi od nas neko volio da ima crne oči, ali mu Allah dao zelene, plave, šućmuraste, dao mu različite. Nisu sve oči iste. Neko je volio možda ima manje uši. Neko je volio možda ima manji nos ili možda veći. I zato vidjeli ste, ovaj moderni svijet mijenja i uši i noseve i ma nema šta ne mijenja, koje dijelove tijela. Jer se ko biva ne slažu sa onim što im je Allah dao, ko biva neko će im sad napraviti još ljepšim. Allah tvrdi u Kur'anu da je stvorio fi ahseni takvim, stvorio u najljepšem liku i obliku. Pa ko si ti da se ne slažeš sa tim? A čim ti je dao određen nos, određene oči, određenu frizuru, dakle on ti je to s razlogom dao. I oni koji su puno ljepši, a oni drugi koji su ružniji i tužniji, ne znači to da su oni ružniji i tužniji manje vrijedni, nego naprotiv, oni će bolje možda proći 10 puta nego onaj lijepi. Jer onaj lijepi, za njega se svaka cura lijepi. Pa Boga mi sutra kad strada, šta će onda da bude na sudnjem danu? Pa će željeti i moliti Allaha, i on bi volio da je ružniji, malo tužniji, jer čim je ružniji, svi od njega malo, jel tako, se okreću. A onda on sačuva se lakše. A Boga mi ovako u ovim iskušenjima vrlo je teško ostati. Vi znate onoga pjevača, ja sam bio u Novom Pazaru, jednu emisiju slušao kad sam dole predavao, onaj njegova majka od onog Toše Proeskog koji je poginuo mlad, vidjeli ste, momak je bio lijep, fizički lijepo je pjevao, i imao je, kaže, njegova majka ovako, jednom prilike na televiziji, to sam baš slušao, to mi je ostalo u sjećanju, kaže, moj Toše svaki dan dobiva 400 pisama od svojih obožavateljki. A ste dobro. On je mogao sa svakom od njih da radi što je htio. Lijep, zgodan, popularan, tako dalje. I Allah je dao da je on, vidjeli se, stradao u onoj saobraćajnoj nesreći. Mi ne znam u čemu je hajr, ne znam u čemu je dobro. Ali ne znači to ako si lijep,
da si spašen na sudnjem danu, nego tad si tek izložen ovim napadima, jel tako, tog svijeta drugog. Ako je muškarac lijep, napadima ženskog svijeta. Ako je ženska lijepa, onda je ona na neki način u stalnom iskušenju od onih koji bi željeli da dođu do nje. I zato mi ne znamo u čemu je hajr. Zašto je dobro da nemaš kose? Nemoj jad izbolan, nemoj sad izbolači čupat od ozdo iz kože neke onaj dlake. Pusti bolan, to je Allah ti dao i ima to svoje zašto ti je dao. E, kaže, mi ne možemo to promijeniti, ne možemo frizuru, ne možemo babu, ne možemo mamu. Možda bi neko volio da je rođen u Saudiji, tamo kod Mekke i Medine, tu je najljepše. Neko bi volio možda u zalivskoj zemlji gdje ima podosta, jel tako, i nafte i para, a neko bi volio možda u Europi gdje je ko viva kultura i civilizacija jaka. Razumijete, neko bi volio onda, neko bi u Njujorku, neko bi u Tokiju, ali najbolje je onako kako je Allah odredio. Mi ne možemo to određivati sada, ne možemo ništa retroaktivno uraditi, što mi kažemo muslimani, nakaza, ali možemo jedno. Svi možemo danas. I oni koji imaju velike i male noseve, i oni koji imaju kosu, koji nemaju kosu, i oni koji imaju plavu, crnu, vaku, naku kosu, i oni koji imaju ruke, koji nemaju nekad ruku, i oni koji imaju noge, koji nekad nemaju nogu zbog ranjavanja ili slično tome, i oni koji imaju oči ovakve i nakve, i oni koji imaju nos ovakav i nakav, i oni koji imaju zube ravne, imaju oni jedne zube na drugim, vidjeli ste. To nisi mogao birati. Što si dobio, to si dobio. Ništa nisi mogao izabrati. E sada Allah, vidite, i zato neće niko odgovarati ko je bio crne boje kože, ko je bio bijele boje kože, ko je bio frizuru imao ovakvu, ko je imao onakvu. Neće niko odgovarati zbog očiju kakvi je mu Allah dao. Neće niko odgovarati zbog ušiju kakve mu je Allah dao. Neće niko zbog tijela koje mu Allah dao. Neko je visok pa ga pitaju kako je vrijeme kod vas gore. Neko je nizak, kaže mali šta ti fali, jel tako? I prema tome neće on odgovarati zato što je bio nizak. Onaj neće biti odgovoran zato što je bio visok. Onaj neće biti odgovoran zato što je bio ovakav ili nakav. Ali svi ćemo biti odgovorni jesmo li bili Allahovi robovi. Jesmo li bili Allahovi robovi? Jesmo li slušali ono što Allah kaže u Kur'anu i ono što je poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam u svoje 23 godine poslančkog života, rada i davetskog djelovanja nama dostavio i pokazao i bio urnek kako treba čovjek da živi, kako treba da se Allahu na ovom svijetu divi, kako treba da čita i da radi, kako treba da gradi, kako treba da diše, kako treba da piše. Sve mu je nacrtano u 23 godine njegovog poslaničkog života i nijedan jedini harf poslanika alejhi selam nije ostavio iz Kur'ana da ga nije pojasnio decidno, precizno i sve je došlo sa ciljem da čovjeku pruži, jel tako, modalitete ponašanja na ovome svijetu. I zato kažem, mi ćemo biti odgovorni da li smo slijedili Allaha ili nismo. Jesmo li se trudili da se pripremimo za tu poslanikovu alejhiselam reprezentaciju koju će on biti selektor na sudnjem danu, jer Allah kaže da će svaki poslanik voditi svoj narod. Dakle, on je lider, on je selektor i on nas vodi. I Allah zato kaže ferika, ferik. Nije to ovaj ferik, Manchester United, niti Manchester City, niti Barcelona, niti Real Madrid, jedinstvo iz Bihaća, nego ferik se misli na ovaj klub, pravi klub koga je Allah odredio da budemo u njemu. I taj klub kad izabereš, onda ili si u toj šampionskoj reprezentaciji, ili si u ovoj gubitničkoj koja ispada iz lige i dobija nove brige u džehennemskoj vatri. Razumijete? Vrlo bitno, gdje ćemo mi, kud smo mi, e to je odluka. I vidite, sad niko nije ugrožen, ni Švabo, ni njegov babo, ni naš babo, ni mi, ni Kinezi, ni Britanci, ni Taoisti, ni Brahmanisti, ni Konfučionisti, ni Šije, ni Sunije, ni Selefije, ni Sufije, niko nije obeštećen. Allah je dao, evo ti dvije reprezentacije, bujrum, hoćeš onu koja zavrće, ode ti tamo gdje ne treba. Jer čim ne igraš dobro, moraš ispasti iz ove prave reprezentacije. Ne možeš ti loše igrati. Nisi dobro zavrnuo po sunnetu, bidat si, dodo, ideš u onu reprezentaciju. Razumijete? Ne može. Jesi li ovamo krenuo za nekim drugim? Ne,
razumijete, jer poslanik alejhi selam je rekao kako treba živjeti i raditi, kako treba graditi. I ti jedino možeš na temelju takvog šarijata uspjeti i možeš pripremiti šta? Svoju formu i kondiciju. Jer da bi čovjek igrao u najvećim timovima, evo ovim našim evropskim ili južnoameričkim, vidjeli ste, moraš da imaš jako dobru formu i pored talenta, a svi imamo talent jer nam se Allah stvorio da imamo talent. Pazite, kada je Allah stvorio duše, prije nego što je ubacio i ubrizgao naša tijela, pitao je sve duše, elestu bi rabbikum, a to su bile duše i muslimana i nemuslimana, ćafira i munafika, taoista, brahmanista, konfucionista, sekularista, fašista, svi, koji god danas žive, koji su živi ljudi na čitavom svijetu, koji će još prodefilirati ovom dunjalučkom pozornicom do smaka svijeta. I sve je sabrano na jedno mjesto, sve duše, i upitao, elestu bi rabbikum, nisam li ja vaš gospodar? Pita Allah duše, jesam li ja vaš gospodar? A one kažu, kalu, rekoše te duše, bela, šehidna. Nego šta? Nego šta, naš gospodar, ti si naš gospodar, šehidna, mi smo šehidi. Dakle, šehidi smo mi, ko je šehid? Šehid je onaj koji vidi svoje mjesto u džennetu onog momenta kada pada prva kap krvi i kada postane mučenik, odnosno šehid, u tom momentu vidi svoje mjesto u džennetu i vidi dvije hurije koje su ga zbobile sa dvije strane i fino ispod pazuha ga vode ka džennetu. E to vidi šehid. Zato su ovi rekli šehidna, mi smo šehidi, bolam, vidimo, jer šehidi to vidi, razumijete? Odatle je došlo ime šehid, a vam onaj koji je svjedok kod naših vjenčanja i nešto drugo, ko sabraće nesreće, pa te policija pita ko je bio svjedok, to zove šahid. Šahid. A ovaj uvijek kažu šahidna, nego šta? Mi smo ti koji smo to vidjeli, doživjeli, jer su Allaha tada vidjeli u ezelu. I sad kad smo došli na ovaj svijet, mi ga ne vidimo. I zato zaboravljamo. Jer nije toliko jak ta intenzitet gledanja kao što smo imali kao duše. Tijela ne mogu da vidi. Ove okice naše nisu u stanju Allaha da vidi. Čim ga vidi, ono se istopile. Svi mi se istopili. Čitav dunjaluk se istopio kada je pogledao Allah. Kao što Musa alejhi selam kaže, daj da te vidim. On kaže, nemoj, nećeš moći to podnijeti. Kaže, slobodno pogledaj u brdo, ja se pokazati brdu. Ako ono brdo ostane, ona planina, nakon gledanja u mene, ja se njemu te džela učiniti, njemu će se pokazati, onda ćeš i ti moći da me vidiš. Kad se Allah pokazao velikom brdu planini, ono se pretvorilo u prašinu. Dakle, čovjek na ovom svijetu, sa ovim očima, sa substancom ovih očiju i ovim materijalom koji imamo od obične gline, on ne može da vidi Allaha na ovom svijetu jer bi se istopio. Ali ćemo ga zato na onom svijetu vidjeti. I koliko ga bude vidio, bit će još ljepši. I najveće zadovoljstvo u džennetu neće biti hurije. To znate, momci, neće to najveće zadovoljstvo biti. Ono će biti zadovoljstvo strašno, ali neće biti najveći. I naše žene će biti zajedno sa hurijama. Neće biti ni to najveće zadovoljstvo gledati u naše žene i hurije. Neće. Neće ni ženama biti oni gilmani koji poslužuju ni najljepši mladići u džennetu. Neće biti njima najljepši. Neće biti ni one jabuke, kruške, smokve, sve ono najljepše u džennetu koje su stotinu milion puta ukusnije nego ovo naše voće i povrće koje ovamo imamo. Neće ni to. Ni one rijeke jezera koje su daleko ljepši nego ove naše rijeke jezera, naša Una i sve ovo što vidimo na ovome svijetu, još će biti ljepše te dženneske, ali neće biti najveće zadovoljstvo. Najveće zadovoljstvo u džennetu će biti gledanje u Allaha, gospodara svemira i svih nas. To je najveće zadovoljstvo. I zato vidite, to nam zadovoljstvo Allah posebno čini i približava nas tom zadovoljstvu sa postom. I hvala Bogu, evo mi u predvečeri ovog lijepog Mubarek Ramazana dočekujemo te dane u kojima Allah približava svoju ljepotu koju ne daje u drugim mjesecima, nego ispušta upravo u ovom Mubarek mjesecu. Jer to je poseban mjesec koga Allah dao da očisti još više naša tijela, naše duše, naša tijela kroz post od raznih nečistoća, raznih, razumijete, jel tako, dodataka, razni masnoća da ga očisti. To je remont naših tijela, ali remont naših duša. Jer tada se više Allah, jel tako, slavi i hvali. Tada se više zikr čini, tada se više namaz klanja, tada se angažiranije ulazi u ibadet. I onda to dobijamo. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidjeli ste, kaže da postač ima dvije radosti.
Dvije radosti. Jedna je kada dočeka ona iftar, jedva čeka da dođe iftar i kada uzme prvi zalogaj da uživa u njemu. I mi uživamo u našim iftarima daleko više nego u našim doručcima, ručkovima i večerama van Ramazana, vidjeli ste. Nisi ni izgladnio ponovo ručak. A Bog me za iftar se izgladni dobro. Mi to vidimo po našem apetitu. Sjećate se kad dođe i uvijek zamislimo da možemo 15 puta više pojesti nego što pojedemo. Zato što osjetimo malo gladi. E, i ti jedva čekaš taj završetak posta i taj iftar. To je prva radost. A druga radost koja je daleko veća, veličanstvenija, jeste da će postač koji tako posti i koji se Allahu obraća i koji slijedi svoga miljenika i poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, na sudnjem danu će imati priliku, ekskluzivnu priliku u koju neće niko imati od drugih ljudi i naroda, niti drugih reprezentacija, a to je gledanje u najveće, najuzvišenije biće, najljepše biće, a to je Allah, gospodar svemira i svih nas. U jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje da čovjek kada bude u džennetu, a samo će ga moći džennetlije vidjeti, samo džennetlije, tada će Allah dati drugačiju supstancu naših očiju, pa ćemo moći gledati, a da nećemo se istopiti od gledanja u Allaha dželešanu, topit ćemo se onako od ljepote, ali neće se istopiti ni naše oči kojima će Allah dati posebnu vrijednost i kvalitet u odnosu na ove naše dunjaličke oči koje sada imamo. Jer znate da je to sve istrunuti osim one, jel tako, repnjače, sve ostalo će da istrune. A onda će odatle da nastane nova supstanca koja je kao i ovo tijelo, ali to tijelo je daleko, dakle, ljepše, bolje, sigurnije, veličanstvenije i ono će moći gledati u gospodara svemira i svih nas, Allaha Želešanu, to će biti najveća nagrada. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom vjerodostojnom hadisu, kaže, kada čovjek vidi Allaha u džennetu i vrati se svojoj porodici tu u džennetu gdje je smješten, kaže, 10 puta će biti ljepši. Njegova žena Hanuma, kada vidi Allaha, 10 puta će biti ljepša. Njegovo dijete kada vidi Allaha, 10 puta će biti ljepše. I tako svaki put kada vidi Allaha. Dakle, svaki put kad ga vidimo, još 10 puta ćemo biti ljepši. I zato ne se ne skiraju oni koji nisu ono najljepši, ko biva oni ljepši od njega. Samo se ti sikiraj da li ćeš doći do dženneta. Ako dođeš do dženneta, ma da si najružniji, bit ćeš najljepši tamo, bolan. Jer svaki put kad vidiš Allaha, 10 puta se proljepšaš. I onda teži tome, bolan, nemoj težiti ovom salonu ljepote, ovom šeitanovom i dunjalučkom. U nas imaju sad u gradama salon ljepote, pa se tamo mačkare sređuju, dotjeruju, a Boga mi kad dođe tamo, hoće li onda biti ljepši ili ljepša? E onda je problem ako dođeš do džehennema da vidiš kako je tamo, kad se nema fine vode, hladne, pa da ti možeš da se sa njom malo umiješ, nego imaš samo ključalo u vodu i čim dodirneš sve gori na tebi. Imaš pomije, ono, hranu koju jedu svinje, razumijete, svinje jedu to. I to će jesti džehennemlije. Jedeš, a povraćati se. Zaudara to što jedeš. I ima ono trnje koje će zapinjati u grlu. Niti može tamo, niti ovamo. Zato je Hasan al-Basri jedne prilike, kad su mu dali čašu hladne vode, čim je uzeo u ruku, on se onesvijestio. I kada je došao sebi, pitaju ga, plemeniti šejhu, šta se onesvijestio, šta ti bi, dodali ti samo vodu. Kaže, sjetio sam se stanovnika džehennema, kada dođu u džehennem i kada vide na drugoj strani stanovnike dženneta koji uzimaju i piju hladnu vodu. A oni imaju ključalu vodu, kada piju ona razdire njihova crijeva. Pa će oni moliti, dajte nam samo iz dženneta vode. Eto, ne moramo, ako ne možemo doći u džennet, dajte nam samo hladne vode. I kada sam dobio tu čašu, ja sam se sjetio džehennemlija, pa sam od straha da neću ja sutra možda doći do tog džehennema, on je svijestio se. Pa ste dobro, braćo moja draga, zamislite sad, vidjeli ste ljepotu kada se oznojiš, kada si onako zagrijan dobro i kada uzmiješ čašu vode, kako osjetiš slast i ljepotu, Allahovu blagodat kada to piješ. E tako će biti u džennetu kad čovjek dođe, sve najljepše, ono što nisi mogao ni zamisliti, tamo ćeš imati. Jer ti plodovi koji budu, kako kaže Hasan al-Basri, kada pojašnjava onaj ajet da će tamo biti krušaka i jabuka i raznog voća i banana, pa će oni džennetlije kada dođu u džennet reći, a eno banane, eno kruške, eno jabuke,
Ali kaže, one jesu jabuke izgledom, kruške izgledom, banane izgledom, ali su one stotine puta ukusnije nego naše banane, naše kruške, naše šljive i sve ovo ostalo što mi danas jedemo. A vidjeli ste, kad jedeš, uživaš u tom voću. E kako li je tek uživanje u džennetu, gdje je to daleko, daleko, daleko više i neizmjerljivo više, ljepše i bolje i ukusnije i jestivije nego ovo što mi imamo danas na ovom svijetu. I zato kažem, braću moja draga, zbog ti ljepota nama je zadatak, molim, da slijedimo jedino Allahov put na koji Allah nije ljut, Allahov put za koji bi švabe mogli reći da je gut. A to ti je sirat mustaqim, sirat mustaqim. I on ide pravo, nema u nas tamo, vamo, onaj bi sad ono, onaj bi ono, onaj bi otišao tamo. Zato vidite ljudi, oni sad lete ovamo, sad lete onamo, sad lete una jarak. Nemoj, bolam, po jarcima hodat, nije to naš put. Naš put je sirat, sirat, to je put. Mustaqim, pravi put. Nema, sad tamo, sad vamo. Sad u disko, spusti se nisko, sad u džamiju. Razumijete, nema to, sad tamo, sad vamo, ne može. U alkohol, pa opet u džamiju. Pa za Ramazan nikako se ne pije, a nakon Ramazana čim bajrem, odmah se šiša nagne. Pa ne može, to je iz jarka u jarak, ne ide se. Ili sa tog pravog puta gdje si bio, ti opet u jarak letio. Pa nemoj, kad ti Allah dao da si došao na taj put. Razumijete? Na taj put, na taj autoput koji se zove Siratul Mustaqim ili Sabilullah, Allah ti je dao tu sreću za Ramazan da si došao. I onda si shvatio da možeš ostati na tom putu. Znači, čim ti izdržao 30 dana, 30 dana bez alkohola, pa onda ti je jasan znak, znači da možeš. Eto te, pokazao si hrabrost, pokazao si strpljenje, pokazao si iman. Nemoj se ponovo bacati u propast tamo u jarugu i da se izvrneš ponovo sa autom kojim ideš, bolam, ka džennetu. Nego, kad si tu se zadržao, drž se tog puta i onda ćeš vidjeti koliko je bolji taj pravi put koji je asfaltiran, koji je sređen, nego onaj koji je miniran i koji je tamo, jel, kroz jarke, vidite, onaj ublatnjen, i kad padneš tamo, nije ti isto kao na ovom putu. E zato nas poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, stalno podsjeća na to. Allah, vidite, u suri Al-Fatiha, kada učimo ono ihdinas siratal mustaqim, šta mi učimo? Uputi nas, ja Rabbi, na pravi put. Sad ćemo mi reći, počekaj, mi smo na pravom putu, što molimo Allaha da nas uputi? Ne, nego nas uputi, da nas ostavi na tom putu, kad smo već izašli na taj put koji vodi, koji je trasiran direktno ka džennetu. E onda je vrlo lijepo da mi znamo da smo mi na tom putu i molimo Allaha da nas očuva, da ne sletimo. Jer vidite, kogo sleti zna da izgubi život, da se utopi. I zato je za nas bitno da mi kao vjernici da se ne utopimo u ovim šeitanovim jezerima, morima, rijekama. Allah nas poučava, on nas poziva i zato, vidite, svaki njegov ibadet u koji on poziva jeste da nas odvrati od onoga što ne valja. Nije to namet na nas. Ja čujem naše bošnjake kažu, moram da klanjam, kaže, moram da postim. Pa čovječe, ako ti moraš, znači neko te primorao. Ispade kao da je Allah onaj koji primorava ljude. A jok, Allah ti dao namaz, zašto? Pa da te odvoji od nevaljali dijela, da zaradiš džennet, da ostaviš džennem. Inna salate tenha anil fahšaju al munker. Zaista namaz odvraća od loših i nevaljali dijela. To je njegova funkcija, nije njegova funkcija da se ti mučiš tamo. Ima on svoje, sve, jel tako, pozitivne strane i fizkulturu koja je u njemu i zdravstveni bilten koji sa njim čuvaš i sve u njemu, ali glavna osnovna crta namaza, njegov osnovni mehanizam zbog koga je Allah odredio namaz, jeste da nas odgoji, da nas transformira, da nas odvoji od onoga što ne valja. Inna salate tenha anil fahšaj wal munker. Zaista namaz odvraća od ružni, nevaljali i negativni dijela. A vidite, za post ne kaže, ja sam ga propisao da ljudima malo bude to namet, da ljudima bude to malo pritisak, da ljudima to bude teret, da se malo napatite. Nije. Nego što kaže na kraju onog ajeta o postu, la'allakum tattakun. Propisan je zbog čega? Da biste postali bogobojazni, a ne da biste postali ugroženi, ne da biste ostali napaćeni. La'allakum tattakun. Da biste
postali bogobojazni. To je njegova funkcija, to je njegova uloga. I kada pogledamo najbolje škole na Dunjaluku što su došle od postanka svijeta danas su ibadeti. Najbolje škole, najbolje odgojne institucije. I onaj ko nema namaza, ko nema posta, on ne može, apsolutno ne može biti odgojen. Ne može biti odgojen. On može biti dresiran, odgojen ne može. Jer Allah odgaja. I onaj koji odgaja se i naziva u arapskom rabbi, od riječi rab. Ne može odgajati onaj koji nema sponu sa rabbom. Nema tu pedagoga, nema odgajatelja. To, zato mi imamo ovakav svijet danas. Ovakav svijet koji nije skopčan za tu centralu, za Allahovu lijepu vjeru, za njegovog poslanika, alejhi selam. I da bude onaj koji odgaja, taj može da odgaja samo ko je odgojen, a ne može biti čovjek odgojen od onoga koji je krnjav, koji je faličan. To je insan, to je čovjek. Ako učimo od bilo kojeg učitelja, bilo kojeg, od vas, od mene, bilo kojeg, imat ćete krnjavosti. Gdje sam ja malo skrenuo i ti ćeš tu zavrnuti jer nećeš se sjetiti, ja ću te povesti i kako te povedem, ako sam ja slijep, a i ti slijep, pa gdje smo stigli, bolan. Razumijete? A čovjek je nesavršeno biće. Čovjek koji je bio čovjek, a koga je Allah učinio takvim zato što mu je dao svoju objavu, je poslanik, ali i salam. I zato je on i rekao je debeni rabbi fahsene te dibi. Moj gospodar me odgojio, najbolji mi odgoj dao. Jer njega Džibril odgajao, a nas odgaja Ćamil, Ramo, Suljo, Janko, Marko u školama, u koleđima, na univerzitetima, na fakultetima. I kako on profula, on i nama to fulanje dostavi. I normalno kada ti podmetne falsifikate, ne mreš ti sad mlađi od njega i manje iskusan provjeravati kad da onaj dolar, aj ga ne znaš ti tačno, ja znam neke ljude, kad sam ja dobio neka dolare dole u Americi, dođe, kaže da vidim, kaže doktore, je li to sigurno, je li to original, i on dođe nešto svojim prstima napipa i zna. A ja nemam pojma, je li to original ili nije, možda mogli falsifikovan novac dati, pa sam mogao stradat na granici ili negdje u balanci kad novac predajem, razumijete? Prema tome, ona ima neko iskustvo. Tako i čovjek, on može da ti potmetne ono što ti nisi onaj siguran i možeš sutra da stradaš. Ali ne možeš da stradaš kada dođe istina, činjenica od Allaha i od njegovog Resulullaha sallallahu alaihi wasallam. Zato Allah traži od nas samo argumente. I mi vidimo evo danas razne sekte, sektašije, nema kakvi nema. Na Facebook efendiji, na šejh Google, na ovim raznim šejhovima i šešćićima, na ovim raznim sektama i sektašijama. Vidite šta ljudi rade, šta podmeću, šta nam podmeću. I brojni ljudi su to uzeli i prihvatili. I sve to ide u naš lijepi islam i našu lijepu tradiciju. Međutim, šta Allah traži od nas? Kul, kul, reci Muhammede, kul, hatu burhanekum in kuntum sadiqin. Donesite dokaz, argument, ako je istina to što govoriš. Prema tome, ako ti čovjek ne može kazati zašto se klanja taj broj rekata, koliki broj rekata, koji namaz, kad se klanja, ako ti ne zna, resno kaže, čuli smo, našli smo negdje, odmah to precrtaj, bili ti kad bi našao negdje hranu koja nije zatvorena u nekoj kutiji, uzeo da je jedeš negdje u nekoj pustari. Bili ti neki sok koji nađeš sad na ulici kad ideš i otvorena flaša, pa samo malo gore zavrnuta, uzeo ti i počeo da naginješ, a ne znaš šta je tu, je li otrov ili nešto drugo, ali u vjeri zato sve uzimamo. Što god nas pakuju na društvenim mrežama, odmah ova noć vaka, ovaj dan vakav, ova dova naka, ovo vako, i svi krenu da to slijede. Nema u islamu ništa bez argumenta. Kul hatu burhanekum in kuntum sadiqin. Daj argumenta ako istinu govoriš, ništa više, samo argument. Ništa se od nas drugo ne traži. I u nas je lijepa vjera. Nema ko kod kršćana vjeruju tri Boga. Kako su spakovani u jednom, ti ne vjeruje objasni jedan, svećenik ti to ne vjeruje objasni. Hajde nek trojicu strpa u jedno. Evo, ovaj sok koji imamo, nek tri soka ovdje strpa. Hajde da vidimo. Koji učenjak, koji stručnjak, koji mađiončar, koji svećenik. Ko može strpa tri soka u ovaj sok, razumijete? A tri Boga spakovano u jedno. Daj argument. Na temelju čega su oni spakovani? Kako su stali? Hajde vidimo. Kako su stali? Gdje su? Nema odgovora. I zato se kaže kod njih vjeruj, kaže u to, jer je to apsurd.
I to postoji. Kod nas nema apsurda. Kod nas je sve prirodno. Zato je islam vjera prirodna. I zato ona osvaja, ljudi moji. Zato ta prirodna vjera nikad nije svoju vitalnost izgubila. Vidite. I do smaka svijeta će trajati. A sve ovo ostalo će propadati vremenom. Evo vidite, komunizam, idealizam, fašizam, sve to odlazi, biva, nestaje. Zato što je nastalo od krnjavog, od čovjeka. Smo učili od drugih, a oni su krnjavi. A mi učimo od poslanika, alejhi selam, koji je znanje primao od onoga koji je savršen. Od Allaha, gospodara svemira i svih nas. I samo ono što je on sigurno rekao i donio, to je sigurno. To je provjereno. To je originalno. Falsifikate Allah ne prima. Ne primaju ni ovi. Dođu ti sa falsifikovanim novcima u banku, pa ćeš vidjeti kako će policija uhapsiti. I u nas se ne primaju falsifikate. A kako će tek da se prima kod Allaha? Allah je objavio ono što je Allah rekao, to je vjera. Ono što je poslanik, alejhi selam, rekao, to je vjera. I nemoj da mi izmišljamo vjeru. Mi možemo izmišljati bajke ko Anderson, možemo bajke za djecu i to ćemo nazvati bajkama, nećemo vjeru. Možemo izmisliti neku, jel tako, bilo šta, neku lokaciju na svijetu da bilo lijepo, da je malo obiđemo i da kažemo to je bilo lijepo obići. Ali ne može reći ovo je islamski čin. Jer islamski čin mora, ako je din, da se vrati na izvor. A naš izvor je Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje je islamska meritorna ulema kroz vrijeme protumačila. I to je jedini naša šansa da vratimo povjerenje našoj lijepoj vjeri. Jer ta vjera koja je sjajna, koja je idealna, mi kod drugih ljudi u njihovim očima izgubila povjerenje, izgubili smo mi povjerenje. Mi svojim ponašanjem, svojim radom, svojim djelovanjem, svojim nakaženjem vjere, svojim pokušajem da ovu vitalnu, živu, pokretačku snagu koja se naziva islam, da je pretvorimo u mrtvačku vjeru i u vjeru mrtvi i oni koji se samo pokopavaju. Najviše je tu, vidjeli ste i adeta i brige oko toga, imate ljudi, on nema pojma ni o čemu, ali kad je oko mrtvoga, tu ima, tu imaju razne svetkovine koje su nastale, ko zna, iz naftalina, došle iz Berlina, došle od fašista, došle od komunista, došle od kršćana, e tu može sve doći, no lijepice, može, ne može, u islamu sve se zna i kod nas sve argumenti pokazuju. Zato što kaže Ibn Mubarek, jedan od velikih islamskih učenjaka, koji je bio perjanica brojnim učenjacima, kaže el isnadu mine dini, sened, lanac prenosilaca, dakle, vijest odakle donosi, koje donosi, dakle, to je din, to je vjera, to je vjera, od vjere to je svjera. Leula el isnade la kale men ša'e ma ša'e. A da nije tog dokaza, te činjenice, ko prenosi od koga, tačno da znamo ko je, kojeg je ponašanja, kojeg poštenja, koje iskrenosti, jel provjeren, nije, da nije toga, onda bi rekao ko bi htio, što bi htio. I mi to danas imamo u društvenim mrežama. Vidjeli su, ljudi ne pitaju, samo kaže nešto, spomene tamo i veli ovo je po islamu tako. A kamo argument? He, nema bez argumenata. Moraš odmah čim te neko pita, a oklen ti to da kažeš ovdje. Isto kako te pita, oklen si iz Bihaća. Moraš da znaš iz Bihaća ili nisi? Ti iz Bihaća pita to oklanci, kar ne znam. Što isto tako pitamo, gdje si našao taj hadis, on kaže ne znam. Što ga citiraš? Kako smiješ da ga citiraš? Uzeo si sok i nije bio uopće zatvoren, tamo negdje kažeš, onaj, je siguran da je to ispravno, kar ne znam. Pa što piješ? Neš pit. I to ne pijemo, vidjeli ste. I gledamo da sačuvamo svoje stomake od bolesti koje bi mogle nastati zbog neprovjerene hrane ili pića. Kada je u pitanju i šerijat ili islam, onda može sve. Zato, braćo moja draga, evo nama lijepog Ramazana da malo kroz Ramazan i tu našu duhovnu, jel tako, snagu koju ćemo u njemu osjetiti, da napravimo jedan kriterij, da napravimo jedan filter kroz koji treba da prođu te informacije. Jer kao što znate, ukoliko pustimo da sve prolazi, da nema filtera, onda će ući, izmiješati se i ono što je dobro i ono što je loše. I otrov i med. A čim dođe otrov, med nije ispravan, ljudi moji. Ne može ni malo otrova. On se mora odmah osujetiti, neutralizirati, skloniti, da ga nema, da bi med se očuvao i njegova supstanca i njegovo svojstvo. Razumijete? Prema tome, vrlo je bitno da to shvatimo dok smo tu na ovom svijetu. Jer mi biramo sada džennet
ili biramo džehennem, ljudi moji. Nemojte govoriti nas je Allah tamo uputio. Allah upućuje onoga koji traži od njega da ga uputi. Prema tome, traži da te uputi na pravi put, a onda gledaj da bi mogao da te uputi na pravi put, da bi te Allah uputio, moraš da gledaš u njegovu knjigu i onda si riješio brigu. Razumijete? I da gledaš u njegovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, ne u šefika, u poslanika, ljudi moji. Poslanika. Šefik može da ima neku korist. Šefik koji večeras s vama drži predavanje, možda mu je neko upravo pištočić, kaže, dede, večeras si smulja jedan hadis i normalno ja se bojim za svoje život, ja imam smuljat. He, to je kad šefika slušaš, jel tako? A kad slušaš poslanika, onda nema. Njemu su davali bogatstvo, davali mu najljepšu ženu. Samo ostavi vjeru. Šta on kaže? Kada mi dali sunce u desnu, mjesec u lijevu ruku, ne bi se odrekao onoga čime mi je Allah povjerio. Pogledaj kod nas interesa. Sad ćeš reći, nema. Pogledaj svakoga od nas pa ćeš vidjeti. Je li sve halal što smo stekli? A kako smiješ uzeti haram, pitam ja tebe. Kako ja smijem uzeti? Kako ti smiješ? Jesmo li svi na položajima na kojima jesmo, a da smo sigurni da smo mi ehl za taj položaj? A jedan od predznaka sudnjeg dana je da preuzmu položaj oni koji nisu ehl za to, koji nisu poslani za to, koji nisu meritorni za to. Jesmo li? Hajde, evo svi uzmimo sebe, malo izvrnemo pa pogledajmo. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao 13 godina u Meki da se bori samo protiv nefsa i oni naši negativni osobina. Pa tek su onda bili predviđeni da mogu da se bore sa drugima. A mi bi sa čitavim dunjalkom da se borimo, nismo se izborili sami sa sobom, sa svojim nefsom. Razumijete, ljudi moji? I zato je Hazreti Alija mogao da onome idolopokloniku oprosti život, jel tako? Zašto? Pa zato što je bio odgojen u toj školi poslanika, ali islam, zato što je svoj nefs sredio, zato što je šeitana ukrotio, slomio, iz Ramazan se i kaže, on će biti zavezani, bit će ako ga ti dobro svežiš, ako ga ti odvežeš, onda neće biti zavezan, bit će odvezan, čovječe. Prema tome, radi na tome, kad je Allah dao ti sad fino one konopce, sad ga sveži za Ramazan, uhvati ga i zaveži ga, ne daj mu da mrda, e pa ćeš vidjeti da će biti svezan, ali ako ti ne potruži da bude svezan, i neće biti svezan, zavisno od svakog insana, svakog postača, svakog klanjača, da li će tog šeitana da sveže. I tako je Hazreti Alija koji je bio jedan od najvećih junaka među ashabima, vi znate da je u onim brojnim dvobojima upravo on izlazio i pobjeđivao one neprijatelje. I tamo u toj borbi, u jeku borbe, kada je zamano sabljom, sa jednom rukom uzio dvije ruke onog idolopoklonika i podigao sablju, ovaj ga je pljunuo odozdo. Veli, ne mogu ti ništa makar da te pljunem. Pa pljune Hazreti Aliju, radijallahu ta'ala anhu, Hazreti Alija ostavi sablju, obriše lice od one pljuvačke njegove i kaže, slobodan si, ja ne ubijam radi sebe, ja ne ubijam zato što si mene pljunuo, ja ne ubijam zato što si mene ponizio, ja kad to radim, ja radim samo radi Allaha, zato što mi je Allah odredio te stvari. Prema tome, slobodan si, neću da neko kaže da sam te ubio zbog toga što si mi pljunuo, jer bi moj nije bio pokvaren. I pusti ga. Nakon izvjesnog vremena dolazi taj mladić i prima islam. Evo, ovo je ta generacija koju je odgojio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je ta generacija koju je Ramazan, ramazanske noći i dani, ramazanski post, ramazanski ibadeti koji su i transformirali, odgojili, preodgojili od ljudi koji su učestvovali u raznim nemilim situacijama prije islama, od ljudi koji su zakopavali svoju živu žensku djecu u zemlju, od ljudi koji su pili, koji su se svoje žene bili, od ljudi koji su gledali pjevačce, plesačce i koji su sa njima, ona je opijale se sve do zore rane, postaju nositelji islamske najsjajnije kulture i civilizacije i ljudi koji su napravili najveći trijumf koji se ikada u historiji zabilježio i Allah jedini zna da li će se ikada zabilježiti do sudnjega dana. Pazite, braćo moja draga, dakle, ko je njih odgojio? I nisu odgajali ovi kapaciteti koje mi danas slušamo. I nisu odgajale društvene mreže, nego su odgajali oni koji društvene mreže u svoju mrežu stave. A to su ljudi koji poznaju Allahovu vjeru, ljudi koji vole Allaha, koji vole njegovog Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga evo nama velike prilike da ove noći i dane koji su pred nama iskoristimo. Jer mi ne znamo da li ćemo sljedeći Ramazan dočekati živi ili nećemo. Zato je poslanik alejhi selam, kada bi se okrenuo džematu, često bi kazao
nekim od ashaba, salli salate mu vedda'in, klanjaj namaz kao da ti je posljednji. I onda kada ga klanjaš tako, ti njega jače doživiš. Kada sam u svijesti pretpostaviš sebi da možda nećeš nakon tog namaza više živjeti, da vidiš kako namaz postaje ono obljubljeno srcu. A čim ti, dok si u namazu, o svom BMW-u misliš da ga neće neko čopiti tamo sa parkinga. Čim ti misliš na svoju hanumu da neće ona koga pogledati svojim okicama. Čim ti, razumijete, misliš sve na dunjaličko, nema onda to namaza, nisi prisutan u namazu. A kad ti sad znaš da sve ostavljaš, da je moguće nakon ove naše jacije koja nam je uskoro predviđena, inša Allahu ta'ala, koju ćemo klanjati, da onda kontaš, mili Bože, ja ne znam da li ću nakon ovoga biti živ. Možeš mi uzmijeti život, možeš mi dati srčani udar, možeš mi dati kad izađem na ulicu da me poklopi auto, da me ubije. I onda da vidiš kako drugačije čovjek razmišlja. Kako drugačije čovjek razmišlja. Kao što je rekao Hatim el-Esam, jedan islamski učenjak, veliki pobožnjak, pa je on ono pobožno, fino klanjao, ljudi ga gledali i kažu, Hatime, daj nam ti pojasni kako ti namaz taj klanjaš. Vidimo da ga lijepo doživljavaš. A on kaže, ja kada dođem na mjesto gdje ću da klanjam, ja prvo se skoncentrišem i onda zamislim Kjabu. Znači, ni ženu, ni babu, Kjabu. Kjabu zamislim i onda tako se okreće prema Kjabi. A sa svoje desne strane, moj ahbabu jarane, zamislim džennet i njegove ljepote i divote koje Allah pruža u njemu. A sa svoje lijeve strane, zamislim džehennem i njegove strahote i grozote. A iza leđa, zamislim meleka smrti koji bi da me vrijeđa i da me zbobli za moju šiju. A ispod nogu, hvala Bogu, zamislim sirat ćupriju koja je oštrija od sablje, a tanja od lake. I tako klanjam namaz. I kada završim taj namaz, opet nisam siguran da li mi je Allah taj namaz primio. Pogledajte. Kad se tako namaz klanja, onda možete misliti kako ga čovjek doživljava. Zato je jedan pobožnjak rekao, kada bi znali vladari i kraljevi, šta mi osjećamo u namazu, koje je zadovoljstvo i koju ekstazu, oni bi nam preoteli to zadovoljstvo oružjem. Razumijete? I zato musliman, vi ste vidjeli, dođe čovjek, žalite što ti postiš na žarkom suncu, radiš težak posao i kaže ja i postim. On tebe ko žali. A ti žališ njega što on tebe žali. Razumijete? I on ne posti, i on jede, i on pije za vrijeme Ramazana, ti njega žališ umjesto on tebe. A on tebe ko sažaljeva, a ti uživaš u tom njegovom sažaljenju, odnosno u svom veselju, jer znaš šta ćeš dobiti za to jednoga dana, sudnji dan. Znaš, radi Allaha da postiš, ne radi njega, ne radi nacije, ne radi politike, ne radi stranke, nego postiš radi Allaha jednog jedinog gospodara koji vlada svima nama, razumijete? I onda je to zadovoljstvo koje nema cijenu, ljudi moji. I zato ste vidjeli, u Ramazanu je posebna atmosfera, zato što Allah spušta svoju milost. On u Ramazanu spušta i meleka Džibrila, kao što znate, u noći Kadra. I mi ne znamo tačno kada je Kadr. U čitavom Ramazanu neki imamo razni mišljenje od početka Ramazana do kraja. Pa imamo one hadise vjerodostojne kojima poslanik alejhi selam govori o zadnjih 10 noći ili zadnjih 10 neparnih noći kada bi on onu svoju postelju na kojoj je klanjao savio i onda je tamo negdje gurnuo jedan ćošak ili kut svoje sobe da bi mogao što više ibade da čini. Pa ne bi nikada više do Bajrama legao na postelju tu pa se ispružio kao što mi lijepo se ispružimo, stavimo jastuk pod glavu i onda zatesteramo ono lijepo pa fino zahrčemo i uživamo u spavanju. Nego bi on čitavu noć probdio u namazu, u zikru i badetu, a kad bi trebalo malo se umori, pa ne može, malo bi prikunjao, negdje se naslonio, da ne bi puno mogao spavati. Jer kad se prisloniš malo, probudiš se brzo. A kad legneš u ove naše dobre, da ti kažem, dušake i jastuke, Boga mi, vode u čovjek utane i satima se ne budi. E, to je poslanik alejhiselam nama pokazao, nama odaslao jedan signal da treba te noći iskoristiti posebno. I zato je posebno bio angažiran u zadnjih 10 noći Ramazana, tokom čitavog Ramazana, a posebno u zadnjih 10 noći Ramazana. Jer tada Allah spušta ono što ne spušta nikada u bilo kojem drugom dijelu
godine, niti bilo onaj kojeg drugog intervala. I njemu hvala što mi možemo, vidite, i ove godine dočekati u miru, rahatluku, u našem zdravlju, ovako kako imamo, da možemo dočekati ovu lijepu, lijepu Allahovu noć, ramazansku i ramazanski dan. A posebno kadr koji, kao što znate, vrijedi više od 1000 mjeseci. To Allah hoće svakoga da počasti, ko je vjernik i koji posti, koji klanja, još tu noć doživi, da ga posebno nagradi. Zašto? Zato što pripada ovoj ekipi. Ovoj ekipi. I da ga nagradi. Da posebno ga nagradi. Kao što mi nagrađujemo fudbalere kada osvoje šampionsku titulu, bude šampion Evropske lige ili nečega, oni dobijaju svi nagrade, vidjeli ste od UEFA, nema, niko neće ostati. Ko je prvi, on posebno dobija. E tako i ovdje. Dakle, učestvovao si, radio si i onda ti se kaže, de onda čitavu noć provedi, volan, pa sebe u red dovedi. E da malo sredi to svoje stanje i ti čitavu noć provedeš. I zato poslanik Al-Islam kaže, ko provede Lejletul Kadr, a mi ne znamo kada je, ali znamo, najviše je, jel tako, argumenata da ona u zadnjih 10 noći, onda zadnjih 10 noći što više budi u tome, pa neće se potrefit, i vjerujte, onaj koji je vjernik, on će se truditi i on će i potrefiti. Zato što je iskren, zato što voli Allaha, zato što voli Resulullaha. Allah će dati da će on potrefiti tu noć i u nju ostati budan. A onaj ko ne dođe, on će bilo zaspati, bilo će ga neko omesti, bilo će šta drugo uraditi, neće to uraditi ako on nije iskren u ime Allaha. Zato u ovoj noći kadra, jedan mufesir, bilo mi je zanimljivo kada sam to čitao, kaže, u noći kadarskoj, u Ramazanu, u toj noći, kaže, Allah određuje svaku stvar, kako se navodi u suri, jel tako, inna enzalnahu fi lejletel kadr. Sve određuje. I kaže, čak određuje ko će te godine ići na hadž. I prozove melek tog čovjeka sa imenom njegovog babe. Prozove ga, kao hadžiju. Koga melek prozove, taj ide na hadž. Koga ne prozove, neće otići. Džabar si rekao, idem ja, imam pare. Tamo hoćeš da uplatiš, neko ti čopno pare. I ne možeš ovih godine na hadž. Nije te melek prozvao, džaba ti govori, ovaj mi čopno pare, ukrom jedan edepsus, baksus, je svakav, nakav. Gotovo je on tebi pare uzeo, nećeš. Ili ti zamisliš, hoćeš ići i uplatiš, bolest te strefi i u bolnicu na operaciju, nema šanse da odeš. Dakle, nije ti Allah odredio, nije te rasporedio, nije te melek prozvao. A ovdje vidite, Allah pita u tim noćima, ima li kome da treba nešto? Ima li kome da treba oprost? Ima li kome da treba rahmet i magfiret? Evo prilike, ljudi moji, Allah nas nudi, pita nas, ima li neko? I zašto to ne iskoristiti? Zašto ne iskoristiti te lijepe mubarek noći u kojima Allah pruža ono što niko nam ne može dati? Ljudi moji, vi ste vidjeli da ona iz Benu Israila, onaj bio u džihadu, u borbi na Allahovom putu, 83 godine, 4 mjeseca, odnosno 1000 mjeseci. Pa je poslanik alejhiselam to pričao ashabima, a oni su se zadivili, ali su se malo i razočarali. Jer pitaju Allahu poslanike, kako mi možemo to postići? Mi ne živimo svi 83 godine i više, kako da mi budemo u borbi 83 godine i više? A onda dolazi ova sura koju Allah objavljuje i kaže, Lejletul kadri hajrun min elfi šehr. Lejletul kadri je bolja od 1000 mjeseci kojima nema te noći. Od 1000 mjeseci, od 83 godine i 4 mjeseca. Razumijete? Ona je vrednija. Hoće da kaže, ovaj ummet, to jest ummet Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, kada tu noć provede u ibadetu, vjerujući da će i Allah nagraditi, imaće nagradu kao onaj koji se borio 1000 mjeseci. Zato što Allah voli ovaj ummet. Zato što Allah voli svog poslanika, sve poslanike, ali posebno ovaj ummet, zato što će nas biti i najviše. To je Allah i odredio i rasporedio. I hvala Allahu da mi pripadamo tom ummetu. Zato, braćo moja draga, evo prilike u ovome Ramazanu da se podsjetimo da što je moguće više vremena provedemo onako računajući u samo obračunu sami sa sobom, da pokušamo da sami sebe malo pogledamo, jer mi obično gledamo sve druge. Mi bi trebali sada u Ramazanu sebe gledati, vidjeti gdje smo, šta nam fali,
ku smo krenuli, šta radimo, koliko smo iskreni prema Allahu, koliko smo iskreni prema našoj zajednici, koliko smo iskreni prema našem imamu, koliko smo iskreni prema našem džematu. Da li mi stalno tražimo od države da mi samo iskoristimo državu, da imamo poslove, da ostalo, a da ništa države ne pružamo? Da li mi tražimo od zajednice da zajednica nama nešto daje, ili mi tražimo na tome i uživamo da pomognemo zajednici? Da li mi tražimo nešto od džemata, ili mi pokušavamo da damo nešto džematu, pa da uživamo u tome što mi dajemo nekome? Kad mi nešto dadnemo, da osjećamo veću ljepotu nego kada nama neko nešto dadne. Ali kada nama neko pruži, vidjeli ste kako se osmijehnemo lijepo. Zaigra nam srce od sreće kad nam neko da neku hediju, nešto lijepo. A da li mi to isto osjetimo kad damo nekome drugom? I sada, ako nam neko da staro odijelo, hoćemo li biti sretni? A mi rado dadnemo svoje staro, izhabano odijelo, a novo ne do Allah da nekom damo. A da li bi nama bilo draže kada nam neko daje da novo ili staro? Pa ćete vidjeti. I onda tu sebe nađemo gdje smo. Gdje smo, koliko trebamo popravljati, što trebamo raditi. I zato je Ramazan najbolji taj korektiv. On nas fino raspoređuje, određuje, on nam daje te ljepote. I onda čovjek se malo skromnije osjeća, vidjeli ste Ramazanu, svako se nekako osjeća i skromnije. I kogo ti nešto kaže, ti njemu kažeš, nemoj bogati, ja postim. Kao što je Ali Salam rekao, kada neko počne nešto da ti govori ili da te malo izaziva ili da te, jel tako, malo nervira ili da s tobom raspravlja, ti reci, nemoj bogati, inni sajmu, inni sajmu. Ja sam postaš, nemoj. Znači, za Ramazan ide na to da ti sve tenzije spustiš sa drugima i da sve upotrebiš, da sebe mijenjaš. E to je, kako što vidite, taj, kako mi rekli, glavni i osnovni temelj našeg Ramazana, da nas promijeni, transformira, učini boljim, la'allakum tattaqun, da biste postali bogobojazni. I naravno, to se ne može uraditi bez slijeđenja našeg miljenika, poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, gdje smo vidjeli da u Ramazanu i van njega pokazao kako čovjek treba da radi, živi i gradi. I evo ja samo da na kraju kažem nekoliko riječi, ako mi dopustite, u ovoj novoj knjizi koja je izašla, 35. po redu od mojih knjiga, ovi originalni, bez prijevoda, bez muslima i učestvovanje u Buhari i Ibni Kesiru. Dakle, ovo je knjiga 35. moja originalna, koja je evo, doživjela svoje izdanje prije nekih 20-ak dana do mjesec dana. I evo, nisam obišao puno mjesta, u Skenderiji smo imali promociju, preksinoć u Tuzli, i ovo je treća promocija kod vas u Bihaću. Dakle, ovo je knjiga koja nosi naslov, ovako je izgledao Allahov poslanik, sallallahu alaihi ve sellem. Knjiga koja sadrži 577 vjerodostojnih hadisa u izgledu poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, njegovom fizičkom izgledu, kakav je izgledao, tako kad sanjate da znate da ste sanjali alaihi salama, a ne nekog tamo čamila, razumijete? Kao meni jedna džematlika, sam ja bio imam prije odlaska na postdiplomski studij, završili mi sabah namaz, kad žena meni uleti tamo, ja ostavljam džube i ahmediju, kad ona uleti meni kaže, efendija, svoja je ona ushićena. Efendija, rekao bujrum, šta je bilo? Kaže, sanjala sam alejhisselama. Rekao, blago nama kad si sanjala alejhisselama. E, reci mi, kako je izgledao? Kaže, jedan lijep momak, frizuru začešljio, kravatu stavio u lijepom ispeglanom odijelu. Rekao, slušaj vas, Vohanumo, nemoj to više nigdje kazati ni ispričati, a posebno svom mužu ne govori, rekao, on vidi da ti sanjaš mlade mladiće izbrijane sa kravatama, mogle bi ti i fasovati, razumijete? To nije poslanik, ti sanja nekog mladića, ostavi se ćorava posla. Dakle, da bi znali koga mi sanjamo, ali salam kaže, ne može se u moj lik pretvoriti šeitan, ne može u njegov lik, a ne, što god mi sanjamo, ti sanjala mladića, neće sanjati nekog ragiba, sami, čamila, ko zna koga ćemo sanjati. Da bismo znali koga i sanjamo, na primjer, da li je to stvarno poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ili nije, moramo znati njegove crte, kakva je bila brada, kako je njegovo lice, kakav je izgledao, kakva mu je bila kosa i sve ostalo, i nošnja koju je nosio. Prema tome, on nije nikada oblačio ovo odijelo koje mi oblačimo, nije nikad kravatu imao, da znamo. Mislim, to moramo kazati, to je istina, jel tako, i onda ne možemo mi takvoga sanjati. Razumijete? To je jedna stvar. Druga stvar, ovdje se govori o njegovim kvalitetima duhovnim, o njegovim moralnim kvalitetima, o njegovom odnosu prema drugim ljudima. To je opis kako je on se ponašao.
I onda imamo sve one elemente i specifičnosti kojima se on odvajao od drugih ljudi, drugih poslanika, jer je njega Allah odabrao da bude lider svih poslanika, da bude naš, jel tako, onaj vođa do sudnjega dana. I prema tome, da bismo to znali, ne možemo bez ovi osnovni temeljni stvari i svi su hadisi vjerodostojni 557 sa komentarima koje smo naravno pokušavali naći u ovim našim, jel tako, najvećim i najboljim izvorima naše šerijata i tako dalje. Ja bih evo samo kazao nekoliko dakle riječi o tome, ne bih puno duljio, a zamolio bih kolegu, evo baš sam razgovarao sa njim, doktora Izeta koji je sa mnom bio i u medresi i na fakultetu i na magistarskom i jedno vrijeme smo čak na doktorskom bili zajedno, da eventualno kaže nekoliko riječi ovi nekoliko drugih izvora koji su evo ovdje pa smo donijeli za one koji eventualno nemaju nekad prilike doći do nekih ovih izvora, da dođu po ovim povoljnijim sada, jel tako, uvjetima na ovim promotivnim cijenama, a na kraju evo zahvaljujem i Medžlisu islamske zajednice, zahvaljujem ovome džematu, molim Allaha Dželešanu da i nagradi za ovaj zahmet i trud našem Aziz Efendiji koga sam želio da sretnem, nisam ga do sada sreo onako uživo. Htio sam da ga sretnem, volio da ga sretnem nakon odlaska u džematu kojim je ranije bio u Kozarcu. Tamo sam se zadivio i ja sam to i objavio na društvenim mrežama. Rijetko gdje sam i kod nas i u svijetu vidio takvu biblioteku jednog običnog džemata koja ima negdje oko 7000 knjiga. To rijetko ćete naći, možete naći u nekom muftijstvu, u nekoj instituciji, fakultete ili medrese. Ali da nađete u jednoj džamiji, prinio jednu posebnu zgradu i toliki broj knjiga, razni naslova, i onda su mi kazali najviše zasluga za to je imao Aziz Efendija. Pa sam ga ja volio da sretnem, jer ko voli knjigu, taj mora da bude dobar insan. Pa evo, hvala Bogu, upoznao sam i ovog dobrog insana i drago mi je da ovdje imam u vašem džematu, a naravno i ovima koji su me zvali, ona je tako poput Nevad Efendije i drugi, pa pokušavali da organiziramo i da dođemo ovdje. Molim Allaha da i nagradi sve i vas, sve koji ste večeras ovdje, ovako napravili jedno lijepo druženje, pobjer svi ovi događaja koji imamo tamo od onih koji završavaju razne mature i razne druge fakultete, pa imaju razne svečanosti. Ja znam da neko ima nekoga tamo, pored ovih koji vole i sport pa bi gledali utakmicu, oni su došli ovdje da mi se natječemo u ovoj našoj lijepoj utakmici za lijepi dženet, za šampionsku titulu sa poslanikom alejhiselam, pa evo ja vam čestitam na izabiru pravog tima, prave reprezentacije, izabrali ste pravu reprezentaciju i nadam se da ćemo svi biti u toj reprezentaciji i da ćemo inšallah taala ući u te šampionske vode koje Allah, jel tako, nama nudi kroz slijeđenje Kur'ana i Sunneta. Pa evo na kraju molim Allaha da vas nagradi, da dočekamo Ramazan u zdravlju, veselju i rahatluku i da ga ispostimo u zdravlju, veselju i rahatluku, da nam Allah oprosti grijehe, da nas učini džennetlijama inshallah ta'ala. Ekulu kavli haza wa astagfirullahi li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.